Dobrodošli u novu eru H2E tehnologije. Ovo je konačno spremna serijska generacija H2E Ultra HD. Ovo je jedna mašina namenjena za svaki motor od motocikala do teških kamiona. Pred vama je najnapredniji profesionalni sistem za tretman motora koji danas postoji. Mašina je patentirana, naučno dokazana, efikasna i bezbedna. Ovo je mašina koju je industrija tražila i sada je napokon spremna. Mašina je potpuno automatizovana i optimizovana za svaki motor, od najsitnijih motora do motora od 32 litre. Svaka mašina napravljena je od 3 mm inoksa, slobodno se može reći da je neuništiva, a takođe u svaku mašinu uloženo je preko 50 sati CNC izrade i drugih vidova mašinskih obrada, a takođe utrošeno je i preko 50 sati rada vrhunskih inženjera. Svaka mašina je ručno sklopljena i svaka mašina je ispraćena vrhunskom kontrolom kvaliteta. Kako bi to sve bilo kompletirano, za svaku mašinu možemo da damo do 10 godina garancije. Kao što vidite, mi ne krijemo šta je unutar naših mašina. Većina takozvanih rešenja od naših konkurenata koristi veliku kutiju, a mali elektrovizor. Dok kod nas, sa druge strane, odnos korisne površine elektroda prema zapremini kućišta je drastično drugačiji ili kod nas je 10 puta bolji. I to se najbolje vidi u našim rezultatima. Naš proces dekarbonizacije ne samo što čisti vaš motor, već formira i takozvani DLC ili Diamond Like Carbon. To je nanofilm koji služi da smanji frikciju motora. Samim tim pospešuje duži životni vek motora i rezultati se osjećaju odmah. Sa moje desne strane je H2E C54 SC. To je mašina napravljena isključivo za naše Smart City sisteme. Mašina nije namenjena za prodaju u servisima, nije za komercijalnu upotrebu, ona je namenjena da pokreće gradske flote i velike ekološke programe širom sveta. Dok C54 SC služi za pokretanje gradova, H2E Ultra HD služi za pokretanje vašeg servisa. To je jedna mašina namenjena za sva vozila i u suštini to je nenadmašiv koncept. Već radimo sa klijentima širom Evrope i širom sveta, uspešno i na velikim udaljenostima. Sada tražimo nove distributere i zato vam nudimo kompletan transfer tehnologije, instalaciju i isporuku tehnologije bilo gde u svetu. Pridružite nam se. Ukoliko želite dođete i pogledate uživo našu opremu, to možete vidjeti u H2E Store u Mercator centru u Novom Sadu. Vidimo se! Pored kvaliteta izrade mašine, do 10 godina garancije nam omogućava i primjena našeg revolucionarnog elektrolita. Veoma jednostavno održavanje, otvorite, dopunite i radite. Ovdje imamo dva elektrolita. Jedan je servisni elektrolit ili prvi elektrolit koji sipate kada kupite novu mašinu i jednom godišnje. A ovde je drugi ili radni elektrolit, elektrolit koji sipate posle svake dekarbonizacije. U kombinaciji ta dva elektrolita možete očekivati neograničeni životni vek vaše mašine za dekarbonizaciju i garanciju do 10 godina. Redovnim korišćenjem H2E servisnog elektrolita sami servisirate lako vašu mašinu, samim tim nema potrebe za redovne odlaske u H2E servis na dalje održavanje. Dok uz redovno korišćenje DLC elektrolita omogućavate efikasnu dekarbonizaciju uz redovno adekvatno formiranje DLC nanofilma. Kako ne bismo dužili, u posebnom video snimku ćemo objasniti kako se održava i servisira H2E mašina.